Poštovani gledalci, dobrodošli u informativnu emisiju Na licu mesta. O važnim odlukama i o tome šta će se raditi u narednom periodu građani Srbije treba da čuju od svog predsednika i svoje vlade, izjavio gradonačelnik Šapca dr. Aleksandar Pajić u emisiji Aktuelno, komentarišući predstojeći skup u Beogradu. Na teritoriji grada Šapca i susednih opština, Bogatić, Vladimir, Cikoceljeva, trenutno 9.475 nezaposlenih građana, što je 15,4% manje u odnosu na prošlu godinu. U šabačkom kraju, poznatom po proizvodnji jagode i njenom kvalitetnom rodu, sve zastupljenija proizvodnja pod plastenicima. Ulaganja veća, a zarada brža i bolja, kažu proizvođači. Dan porodice 15. maj obeležen u Šapcu tribinom u organizaciji Centra za socijalni rad. Na skupu pružena podrška negovanju i razvijanju zdrave porodice kao najvažnijem temelju razvoja svakog društva. Fudbaleri Mačve tri kola pre kraja prvenstva obezbedili opstanak u prvoj ligi Srbije. Rukometaši Metaloplastike poraženi u prvom susretu sa Partizanom. Naredna runda u Šapcu u sredu. Karatisti Fuđimija i atletičari Ašk Tempa osvojili nove medalje. U Šapcu sutra oblačno, kiše i pljuskovi tokom čitave sedmice. U Beogradu će se 26. maja održati veliki skup jedinstva na koji je građane pozvao predsednik Srbije Aleksandar Vučić. To će, kako je najavljeno, biti najveći skup u istoriji Srbije. Skup će biti održan ispred Narodne skupštine ili na Trgu Republike u Beogradu u popodnevnim satima. Skup je organizovan radi važnih odluka koje se ne tiču mržnje, nećemo nikoga psovati niti zloupotrebljavati tragediju, rekao je Vučić. Predsednik je istakao da predstojeći skup treba da pokaže jedinstvo i najavio da će tada biti saopštene i važne odluke za budućnost Srbije. Mi pozivamo ljude da ljudima kažemo šta je plan za budućnost. I to je skup ujediniteljski u kojem ćete videti kako ćemo da govorimo i na koji način se obraćamo celoj Srbiji, a ne skupovi podela kao što ih prave svakog dana, pa makoliko njihov deo bio mali i makoliko drugi deo bio veliki. Mi nismo zakazivali skupove ni za 12., ni za 14., ni za bilo koji datum kad su oni pominjali u javnosti da bi neki skup hteli da zakažu, bilo kada i bilo gde, već mnogo, mnogo unapred, kada nema ni jednog drugog skupa zakazanog, tako da naravno reč nije ni o kakvom kontramitingu, već o običnom mitingu, običnom skupu. Jedan jedini dan, jedno jedino veče, nećemo da maltretiramo ljude, pretpostavljam da će biti gužva, ali to je sve, nećemo da zaustavljamo saobraćaj nigde, ni na sat, ni na dva, ni na pet, ni na deset. Nikoga nećemo da maltretiramo, ljudi imaju pravo da žive normalno. Ja mislim da će i to da pokaže razliku. Za nas je strašno važno da politika bude nešto što privlači ljude, a ne nešto čega se ljudi plaše. Najavljeni skup 26. maja u Beogradu pokazaće jedinstvo naroda i to da većinska Srbija stoji uz svog predsednika, rekao je gostujući u emisiji Aktuelno naše televizije gradonačelnik Šapca dr. Aleksandar Pajić. On je dodao da informacije o tome šta će se raditi u narednom periodu i važne odluke koje je država donela za buduće vreme, građani treba da čuju isključivo od predsednika Srbije i vlade. Jedan veliki skup koji će pokazati, skup jedinstva koji će pokazati da zaista većinska Srbija stoji u svog predsednika, stoji u svoju vladu i na kom će se pričati šta dalje. Koji su to programi koje ćemo ponuditi građanima Srbije u narednom periodu, šta je to što ćemo raditi u narednom periodu, koji su to projekti koje ova država kao projekt od najveće važnosti treba da uradi u narednom periodu. To su stvari o kojima treba da pričamo, o kojima građani Srbije treba da čuju od svog predsednika i od svoje vlade.
Povodom održavanja velikog narodnog skupa te izjava pojedinaca da će tim povodom blokirati Šabački most 26. maja, kako građani Šapca ne bi mogli da se upute u Beograd, za našu televiziju govori Dejan Jovanović, šef odborničke grupe Srpske napredne stranke u Šapcu. Srpska napredna stranka je još prošle nedelje zakazala najveći skup koji će se desiti u istoriji Republike Srbije 26. maja sa početkom u 19 časova ispred Skupštine Republike Srbije. Ja ovom prilikom moram da izrazim veliko zadovoljstvo ispred Srpske napredne stranke s obzirom da je zainteresovanost naših sugrađana da prisustuju tom skupu izuzetno velika. Naši mesni odbori danas imaju pune ruke posla, ljudi dolaze, prijavljuju se, upisuju se, raspituju se kako da dođu do Beograda, tako da nema sumnje da će na hiljade naših sugrađana prisustvati tom skupu. S druge strane imamo ponašanje neodgovornih pojedinaca koji čine sve da naprave probleme u našoj zemlji. Ja samo moram da vas podsjetim da su oni na Šabačkom mostu prošli put kada je Srpska napredna stranka organizovala svoju skupštinu, da su taj most blokirali, da nam nisu dozvolili da prisustvujemo svom skupu i faktički su pokazali kakva je njihova politika, kakve su njihove namjere. Nismo mi njih blokirali, nego naprotiv oni su nas blokirali. Znamo šta se sve desilo. Imali smo takvu situaciju da jedan dečko za malo mogao da ostane i bez oka. Zaista mi to ne želimo, mi apelujemo na razum, pozivamo sve državne organe da obavlja svoj posao, da nam omogući da nesmetano odemo do Beograda. Ono što želim prvenstveno da kažem jeste da Srpska napredna stranka neće se povući, znači neće ići nekim obilaznim putevima. Mi se nismo borili da dođemo na vlast, da bismo bežali, već naprotiv, mi ćemo prijeći preko Šabačkog mosta i otići na taj skup. U vremenu kada vidite sami da na tzv. Nezavisnim medijima imate stalan govor mržnje, stalne prijetnje prema predsjedniku države, prema ljudima iz Srpske napredne stranke, da će da nas vijaju po ulicama, da će da nas bacaju u šahtove, da idu čak dotle da prete ubistvima, mislim da je to Srbija koju niko, nijedan normalan građanin ove zemlje ne želi. Ono što mi iz Srpske napredne stranke očekujemo, a to je da predsjednik države objavi formiranje novog pokreta. Nema sumnje da će Srpska napredna stranka biti stožer tog pokreta i taj pokret faktički treba da ujedini sve one kojima je Srbija na prvom mjestu. Netačne su tvrdnje, znači pojedinaca, da se bilo ko prisiljava da ide na taj skup. Imamo i društvene mreže gdje imamo zaista dosta spinovanja, imamo dosta nekih lažnih poruka, a sve sa ciljem da se što manje ljudi odazove i da ide na taj skup. Odmah moram da kažem da Srpska napredna stranka ne vrši nikakve prijetnje, nikoga ne prisiljava, jednostavno svi oni koji žele mogu da idu sa nama. Ja ovom prilikom također pozivam sve naše sugrađane da nam se priključe, da se jave našim mjesnim odborima i da svi zajedno odemo na jedan veličanstveni skup koji će biti sigurno najveći, kažem ponovo, u istoriji Srbije. Na teritoriji grada Šapca i susjednim opštinama Bogatić, Vladimirci i Koceljeva trenutno je 9.475 nezaposlenih građana, kažu podaci Nacionalne službe za zapošljavanje. Najviše građana bez zaposlenja je u Šapcu, 4.460, a više od 58% su žene. Podaci govore i da je trend pada broja nezaposlenih i dalje prisutan, pa je tako u odnosu na prošli mjesec na evidenciji šabačke filijale 1,24% manje nezaposlenih, dok je u odnosu na isti period prošle godine bez posla manje 15,4% građana. Trend pada broja nezaposlenih traje i nastavlja se, kažu u Šabačkoj filijali Nacionalne službe za zapošljavanje. Pod njenom ingerencijom su i susedne opštine Bogatić, Vladimirci i Koceljeva, gdje je također sve manje nezaposlenih građana, a koji su bili na evidenciji službe. Na teritoriji koju pokriva filijala, to je grad Šabac i susedne tri opštine, ukupno registrovano 9.475 lica na evidenciji. Naravno, najveći broj evidentiranih je na području grada Šapca i to je 4.460 lica. Mislim da je značajno reći da je veći broj žena, odnosno da je 58% od tog broja su žene. Kad je u pitanju trend, odnosno na prethodni mjesec, broj nezaposlenih je manji za 1,24%, a odnosno na isti period prošle godine broj
evidentirani nezaposleni čak za 15,4% manji. Što znači da se kontinuirano iz mjeseca, iz godine u godinu i iz mjeseca u mjesec broj nezaposlenih evidentirani na evidenciji filijale smanjuje. Ako malo pogledamo i susjedne opštine, recimo u Bogatiću, opština Bogatić na evidenciji trenutno 2144 lica, u opštini Vladimirci, koja je najmanja opština koju pokrivamo, je 761 lice na evidenciji i u opštini Koceljeva je 1350 lica na evidenciji. Ovaj proces je dvosmeran. To znači i da poslodavci neprestano traže radnike, pa u filijali navode da su do kraja aprila meseca imali više od 100 zahteva za novom radnom snagom. Kroz koje smo uspeli da zaposlimo direktnim, znači našim učešćem, 370 lica. Znači, poslodavci koji su aplicirali kod nas, preko nas, uspeli su da nađu 370 radnika za prva 4 mjeseca, što je, da kažemo, značajan broj i što je znak da postoji jedna živa privredna aktivnost u gradu. Moram kažem da već unazad nekoliko meseci, možemo reći više gotovo godinu dana, postoje već veliki poslodavci na teritoriji grada, uglavnom su to strane kompanije koje imaju stalno otvorenu potrebu za zapošljavanjem, a da se pojavljuju i manji poslodavci, domaće kompanije koje traže radnike. I to su upravo ovo što smo rekli, oko 370 za 4 mjeseca, što smatram nije malo, s obzirom da je i grad Šabac, odnosno pre svega grad Šabac, na neki način već stigao do jedne faze, do jedne stope nezaposlenosti koja polako postaje, ja da kažem, usko grlo, odnosno radna snaga polako postaje resurs koji postaje usko grlo za dalji razvoj. I dalje, najveća potražnja poslodavaca je za radnicima građevinske struke, inženjerima građevine i mašinstva, vozačima. Nedostaju i profesori matematike, fizike, hemije, srpskog jezika. Do posla, kao i godinama ranije, najteže dolaze osobe starije od 50 godina, lica sa invaliditetom, ali i oni bez potrebnih kvalifikacija, tačnije s niskim stepenom stručne spreme. Šabački kraj sve je poznatiji po proizvodnji jagode i kvalitetnom rodu koji se plasira na tržište. Sve zastupljenija je proizvodnja pod plastenicima koja podrazumeva velika ulaganja, ali i koja donosi značajnu zaradu već u prvoj godini proizvodnje. Gajenje jagode u zaštićenom prostoru predstavlja jedan od najintenzivnijih oblika u šabačkom kraju. Cilj ove proizvodnje je što raniji izlazak na tržište sa svežom jagodom. Na taj način ostvaruje se veća cena, samim tim i profit. Prosečna cena u Srbiji na petogodišnjem nivou je 2,5 evra. Prošla sezona 2022. godina bila je izuzetno dobra za proizvođače koji su gajili jagodu u plastenicima. Jagoda je veoma profitabilna i atraktivna biljna kultura, ima visoku cenu, pogotovo van sezone. Zbog toga je bitno smanjiti rizik u proizvodnji i deo zasada jagoda pokriti plastenicima. Kvalitetan plod i dobar prinos mogu se postići intenzivnom proizvodnjom, adekvatnom pripremom parcele, đubrenjem, postavljanjem bankova, folija, sistema za navodnjavanje, bitan je izbor sorte i sertifikovanog sadnog materijala. Za proizvodnju jagoda, pravilno navodnjavanje i dobro izbalansirana ishrana su odlučujući faktori za prinos i kvalitet ploda. Neadekvatnim đubrenjem, pogotovo azotom, slabi se imunitet biljke. Također dolazi do narušavanja kvaliteta ploda koji postaje mekši. Insekti i bolesti također prilikom neuravnotežene ishrane su prisutniji. Kada je u pitanju proizvodnja na otvorenom polju, koja kao i svaka proizvodnja pod otvorenim nebom nosi velike rizike, proizvođači jagode se slažu da su ulaganja niža, pa se i brže povrati novac. Plastenička proizvodnja koja podrazumeva veće ulaganje je najintenzivniji oblik proizvodnje, daleko sigurnija, jagoda ranije stiže, a samim tim je cena viša. Kada je u pitanju proizvodnja, u niskim tunelima, od početka marta do kraja sezone nema odmora. I ovdje i u plasteniku moraju biti angažovani radnici. Ovo nije porodični posao koji je moguć samo ukoliko su manje površine, a velika stavka u proizvodnji je i navodnjavanje i kvalitetna prihrana i zaštita, na čemu se ne sme štedeti i kalkulisati.
Porodica predstavlja najvažniju tvorevinu civilizacije, a 15. maj se kao Dan porodice obeležava od 1994. godine, kada ga je Generalna skupština Ujedinjenih nacija uvrstila u kalendar važnih datuma. Na današnjem skupu u Šapcu predstavljene su prava i usluge na lokalnom nivou, rad službe za decu i omladine Centra za socijalni rad, kao i projekat koji je sprovela asocijacija Duga. Podrška porodici u lokalnoj zajednici. U organizaciji Centra za socijalni rad okupila je relevantne stručnjake iz osnovnih i srednjih škola, ali i svih javnih preduzeća koje rade sa porodicama i decom i organizacije civilnog društva. Na tribini danas prisustvuju svi relevantni stručnjaci, ustanova i organizacija koje rade sa porodicama. Svi mi iz tih ustanova delujemo u svojim domenima i radimo po zakonima, da li iz prosvete, zdravstva ili socijalne zaštite, i tu je negde podrška važna porodicama. Međutim, vrlo važna podrška porodicama je i saradnja tih ustanova i institucija. Upravo na tu temu danas će Centar za socijalni rad govoriti o svoje dve službe, službi za podršku deci i mladima i služba za lokalna prava i usluge, upravo kako bismo bili jedan oslonac tim ustanovama i organizacijama sa kojima sarađujemo. Na tribini su govorili zaposleni u Centru za socijalni rad Šabac, predstavljajući lokalna prava i usluge i službu za decu i mlade. Možda ovo prilika da svi mi koji se bavimo porodicom i zaštitom možda zastanemo, pogledamo, da zavirimo u sebe, da vidimo zapravo šta mi činimo, šta mi mislimo, osjećamo, radimo, kako učimo svoju decu, šta naša deca uče u nas. To je možda jedan mali deo i korak koji svako od nas može da učini, ali smatram da je značajan. Asocijacija Duga sprovela je projekat sa temom bezbednosne kulture kroz 7 faza. U predavanja su bili uključeni učenici 10 srednjih škola, a akcenat je stavljen na koji način mladi da shvate šta je porodična kriza, kako da reaguju i kome da se obrate za pomoć. Ne postoji apsolutno ni jedna porodica da nema određenih kriza u toku nekoliko meseci, nekoliko godina, u toku svog života i tako dalje. I ono što je vrlo bitno, da mi možemo u stvari prepoznati koje su to faze u porodičnim krizama. I to će biti danas moja tema, nešto čime se bavim već posljednjih 17 godina, i posebno ću predstaviti jedan takozvani koncept bezbednosne kulture koji je adekvatan, jedan od najboljih preventivnih metoda u stvari za smanjenje porodičnog i vršnjačkog nasilja, tako da smatram da će stručnjacima iz sistema socijalne zaštite, zdravstva, prosvete biti vrlo značajno da čuju neke od najnovijih metoda rada kada su porodične krize u pitanju. Obeležavanjem Dana porodice istaknuta je važnost negovanja i razvijanja zdrave porodice, kako bi se podigla svest pojedinaca da je ona najvažniji temelj razvoja svakog društva. Predstava Bračna komedija u izvođenju glumaca Šabačkog pozorišta Anete i Ivana Tomašević na internacionalnom festivalu Duo drame u Severnoj Makedoniji osvojila je prvu nagradu žirija. Ovo je drugo učešće šabačkih glumaca na festivalu u makedonskom gradu Negotinu. Internacionalni festival Duo drame, koji nosi naziv velikog makedonskog glumca Branka Đorčeva, održan je prošle nedelje u gradu Negotinu u Severnoj Makedoniji. Pozorišna predstava Bračna komedija u izvođenju glumaca Šabačkog pozorišta članova scene Maska, Anete i Ivana Tomaševića, proglašena je za najbolju predstavu na festivalu. Bilo je dosta publike, publika je zaista pratila predstavu sve vreme od početka do kraja. Mislim, Makedonci razumeju dobro srpski, tako da nije postojala ta jezička barijera. Izuzetno raspoložena publika je bila, dobijali smo aplauze i na otvorenoj sceni i na kraju jedan veliki gromoglasni aplauz. A žiri, koji se sastojao iz tri glumca makedonska, jedan je prvak turskog pozorišta u Skoplju, drugi je prvak i poznati glumac u Makedoniji, filmski, zove se Vasil Zafirčev, ovog prvog ne mogu da se setim imena, i treći je bio Robert Ristov, glumac iz Teatra komedija iz Skoplja i Teatra provokacija. Njihov utisak je da naša predstava je bila rediteljski najbolja, glumački najbolja i najbolju komunikaciju s publikom je ostvarila, tako da
Nismo se nadali svemu tome, ovo je relativno nova predstava, premijera je bila u decembru, ali eto, odigrali smo već 14 predstava, što je mnogo za jednu privatnu produkciju kao što je Scena Maska u tako kratkom periodu. Koliko je teško i koliko je lako igrati sa supružnikom? Pa, meni je lako. Nama je lako zato što smo... Njemu je teže, ne, i njemu je lako. Zato što se nekako najbolje poznajemo, znamo prosto kako dišemo, tako da mislim da je to olakšavajuća okolnost. Nama je u karijerama dugim 40 godina i moje i njegovoj, ovo sigurno nije prva predstava koju igramo zajedno, tako da prosto je to rutina. Ostaje samo umetnička nadogradnja. Ovo je druga godina za redom kako se održava ovaj festival, a pomogli su ga opština Negotino i teatar Provokacija iz Skoplja. Na festivalu su učestvovale predstave iz Hrvatske, Severne Makedonije i Srbije. Naš glumački par je podržalo Šabačko pozorište i uprava grada Šapca. Fudbaleri Mačve obezbedili su opstanak u prvoligaškom društvu tri kola pre kraja sezone. U petoj play-out utakmici Šapčani su podelili bodove sa Metalcem iz Gornjeg Milanovca rezultatom 1:1. Pogodak za Mačvu postigao je Petar Istić u 28. dok je Igor Maksimović izjednačio rezultat u 50. minutu. Opstanak u ligi bio je evidentan pred sam početak meča u Šapcu jer su bili poznati rezultati ostalih susreta ovog kola. Detaljan izveštaj sa utakmice pogledajte u večerašnjoj emisiji TV A-Sport. Rukometaši Metaloplastike Eliksir u prvom kolu play-offa na gostovanju Partizanu pretrpeli su poraz rezultatom 29:24. Naredna runda igra se u Šapcu. Naši momci će ugostiti Partizan u sredu 17. maja u 19:30. Na svetskom kupu u Segedinu Branko Lagundžić u disciplini K1 na 500 metara nakon polufinala koje je izveslao na nivou kvalifikacija završio je u B finalu. Zauzeo je 7. mesto što ga u ukupnom poretku svrstava na 16. mesto u konkurenciji 52 kajakaša. Svoju posljednju trku u K1 1000 metara Mihajlo Subotić je završio kao četvrti. U generalnom plasmanu ove olimpijske discipline zauzeo je 31. mesto u konkurenciji 62 kajakaša. Reprezentativci Srbije su do sada učestvovali u 3A finala, ali nisu uspeli da se domognu medalja. Najbliža je bila Milica Novaković, petoplasirana u K1 na 500 metara. Marko Dragosaljević bio je sedmi u K1 na 200 metara, dok je muški četverac bio šesti na 500 metara. Proteklog vikenda brojne medalje osvojili su takmičari karate kluba Šabac Fujimi kao i Ašk Tempa. Detaljan sportski pregled, kao što ste navikli, pogledajte večeras u emisiji TV A-Sport, kada emitujemo i reportažu sa završne manifestacije Mini Basket Lige, koja je u subotu održana u sali Šabačke gimnazije. I da pogledamo kako nas vreme sutra očekuje u našem gradu. U Šapcu sutra oblačno, kiša i pljuskovi tokom čitave sedmice.
Za vas koji brinete o svojoj zemlji, ovo je prava prilika da spremni dočekate setvu uz Agrokredit NLB Komercijalne banke sa fiksnom kamatnom stopom i 6 meseci grace periodom. NLB Komercijalna banka. A od sada i prava prilika za subvencionisani Agrokredit. Agroverm K. Jedinstveno tečno biođubrivo na bazi glistenjaka. Proizvedeno u Rusiji nanotehnologijom. Podstiče razvoj korena i porast biljaka. Poboljšava krupnoću, kvalitet i ujednačeno sazrevanje ploda. Povećava prinos i do 20%. Ubrzava period sazrevanja za 3 do 12 dana. Povećava otpornost biljaka na stresne uslove. Vratimo biljkama prirodu. Agroverm K. Servis i prodaja online fiskalnih kasa i printera Neca Plus 015. Janka Veselinovića 21. Kod vrtića Mladost u Barama. Šabac. Vršimo kompletnu dokumentaciju za vas. Elektronska fiskalizacija u roku od 24 časa. Prilagođavanje starih kasa. Podrška 24 časa. Neca Plus 015. Najbolji izbor. Poštovani gledaoci, bila je to informativna emisija Na licu mesta. Hvala vam na pažnji, ostanite i dalje uz naš program.